230 domaćinstava, odnosno oko 1000 žitelja Magletskog naselja Kosova suočavaju se s još jednom od posljedica majske prirodne katastrofe. Voda iz mjesnog vodovoda zatrovana izrazito opasnim arsenom. Mi nismo ni znali da je ta voda zagađena. Mi tu vodu trošimo 35 godina, nije ona od jučer i nikad nismo imali tih problema dok nije došla ova poplava. Analizama na Meteorološkom institutu Kemal Kapetanović u Zenici uzorcima iz Kosove utvrđeno je prisustvo čak 625 mikrograma arsena u 1 litru vode. Radi se o enormno visokoj i životno ugrožavajućoj količini otrova. To je dakle vrlo jasno za one koje nisu edukovane u ovom problemu, jeste to da se ovdje radi od 60 do 62,5 puta više prisustva arsena nego što je to dozvoljeno. Problem je takav kakav jest, nastojimo i tražimo i molimo sve one koji nam mogu da pomognu, pa ako treba uključiti federalno i kantonalno ministarstvo vodoprivrede, da vidimo da iznađemo rješenja. Lokalna vlast u Magleju, zatečena rezultatima analiza vode u Kosovi, očekuje da se u traženje rješenja za ovaj egzistencijalni problem uključe i ostali nivoji vlasti. Prvo ćemo tražiti mišljenje stručnjaka da li se isplati i može li se ta voda očistiti od arsena. A drugi pravac je mi u sklopu rješavanja Gornje Kosovi imamo projekat vodovoda i on je u nekoj fazi realizacije. Mještani Kosove se nadaju da će za rješenje problema sa arsenom u njihovoj vodi ipak biti dovoljna ugradnja filtera u postojeće vodovodne objekte. Razumljivo, s obzirom na to da ovim ljudima treba hitna reakcija posebno uslulih viših nivoa vlasti. Ono što najviše zabrinjava je to što ne postoje relevantni podaci skupljeni na jednom mjestu koji bi odagnali sumnje da zatrovane vode kao ove u Kosovi nemaju u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine pogođenim majskim poplavama. Zbog višednevnih padavina voda iz vodovoda u Bileći nije za piće, saopćio je direktor Bilećkog vodovoda Borislav Vukoje. Voda je zamućena te se građanima preporučuje da je prokuhavaju. Vukoje najavljuje da bi ovaj problem mogao biti riješen tokom naredne sedmice. U drugom gradu istočnog dijela Republike Srpske, Trebinju, voda iz gradskog vodovoda od jučer je ispravna za piće i ne treba je prokuhavati.